Podla finansijna situacija u opštini Verbas pomalšala roboti na zakončenju prečistovaču od rutnih vodoh i kanalizacijne mreži. Miličević obišao roboti na centralnim pošorenju za prečistovanje, dok otroho Evropska unija uložila 16 milioni evra, a kotre bude maz možljivost prečistovanja od rutnih vodoh za 120 tisjači žiteljoh i industriju u opštinoh Kula i Verbas, očim beše dovoljna shadski s opštinskim rukovodstvom. Potrebno je njeljem zakončiti tot projekt, ali i vkupnu kanalizacijnu mrežu na području Verbasu. U tim zmislu pokrajinska vlada opredzelji 50 milioni dinari posle rebalansa pokrajinskog budžetu za finansovanje kanalizacijne mreži na teritoriji opštine Verbas, za kotru už isnuju projekti i za kotru rišeni majetni odnošenja. Opština Verbas ma obavjazku zakončiti kanalizacijnu mrežu u Valalohu, kotrih poteraz porobeni 60% roboti, a za zakončenje te roboti potrebni 6 milioni dinari. Posle priključovanja kanalizacijnih mrežoh Kuli i Verbasu na centralne pošorenje, planovane čiscenje Veljkoho-Bačkoho kanalu.